Završena je sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Nekoliko tačaka je bilo na dnevnom redu, no ono što je do sada obilježilo je izostanak podrške prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama zakona o odbrani BiH da se razmatra danas po hitnom postupku. Raspravljalo se i o Vrhovnom sudu BiH, zakon čiji je predlagač bio poslanik Denis Zvizdić. Tatjana Velić ima više informacija o svemu. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u startu je odbio razmatranje prijedloga zakona o izmenama i dopunama zakona o odbrani Bosne i Hercegovine po hitnom postupku, čiji je predlagač Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Poslanici nisu prihvatili ni da ovaj zakonski prijedlog razmatraju u skraćenoj proceduri, te će on biti razmatran po redovnom postupku, što znači da bi se pred poslanicima mogao da nađe tek za nekoliko mjeseci. Podsjećamo, Dom naroda je krajem januara na prijedloge delegata Marine Pendeš usvojio predloženi zakon. Razlog za donošenje ovog zakona je popunjavanje praznine u važećim propisima, kako je tada rekla Pendeš. Sad ide ona komisijska faza, ona je vezana za taj zakon, Komisija za odbranu i sigurnost, pa rasprava u prvom čitanju, pa eventualno amandmani ponovo na komisiju i onda rasprava u drugom čitanju sa glasanjem zakona, što znači da taj zakon će vjerojatno neki narednih par mjeseci biti na dnevnom redu, odnosno glasanje po tom zakonu. I to ne smije taj SNSD-u da bude za. Njihovi ljudi iz Doma naroda predlažu zakon, oni ovdje glasaju za, a imaju zaključak Narodne skupštine Republike Srpske iz decembra 2021. godine, koji je toliko rigidan. I onda se pita je li to isti SNSD u Banja Luci kao i SNSD ovdje u Sarajevu. Raspravljalo se danas i o prijedlogu zakona o Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač poslanik Denis Zvizdić. Navodi da je više razloga zbog kojih smatra da je ovaj zakon potreban. Prema njegovim riječima, Bosna i Hercegovina je jedina država u regionu koja nema Vrhovni sud i jedina država u Evropi koja nema Vrhovni sud ili instituciju koja je pandan Vrhovnom sudu, a u smislu tijela koje će biti zaduženo za ujednačavanje sudske prakse. Iz SNSD-a smatraju da je formiranje ovakvog suda vanustavno, te da podržavaju stav Ustavno-pravne komisije koja ranije nije utvrdila postojanje ustavnog osnova, niti je podržala principe predloženog zakona. Suština priče o višem sudu je priča o pravosuđu u Bosni i Hercegovini. Znači, ništa neće riješiti bilo kakav novi sud dok se ne uspostavi kredibilitet i pravna država u pravosudnom sistemu. Sve dotle dok političari imaju ovakav stepen kontrole nad sudijama i nad odlukama koje oni donose, ništa se ne može izmijeniti i osnova da bi se nešto pomaklo je da se promijeni čitava struktura pravosuđa u Bosni i Hercegovini, a koliko vidim, zato ne postoji politička volja. Mišljenje Ustavno-pravne komisije, koje ćemo mi naravno podržati, i apsolutno smatramo da nije u skladu sa Ustavom, kao i sve ono što su navele kolege iz komisije. Vidite, mi kad je riječ o prenosu nadležnosti, prvo moramo znati da je naš Ustav pravljen po modelu anglosaksonskog koncepta, što znači da on nije dugačak Ustav, da on nije Ustav koji ulazi u detalje, koji detaljno reguliše sve odnose i propisuje sve institucije i propisuje sve nadležnosti. On to dakle ne radi. To je evropsko-kontinentalni sistem normiranja. E, šta je ono što je karakteristično anglosaksonskom modelu ustavnog normiranja? Karakteristično je to da se kontinuirano vrše faktičke promjene ustava. Šta znači faktička promjena ustava? To znači da se mijenjaju odnosi, prilagođavaju potrebama, u ovom slučaju vladavine prava i samih građana, bez promjene ustavnog teksta. Ja se nadam da će Vijeće ministara u narednim danima usuglasiti tekst zakona koji nam je potrebit, zakon o sudima Bosne i Hercegovine koji je potrebit, kako bi sud Bosne i Hercegovine dobio drugostupanjski organ koji će odlučivati po žalbama na njihove presude. Poslanici danas nisu imali potrebu razmatrati ni prijedlog zakona o izmenama i dopunama zakona o Agenciji za pružanje usluga u vazdušnoj plovidbi Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač Savjet ministara Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, prijedlog ovog zakona izazvao je buru negativnih reakcija s obzirom na to da predviđa neograničen broj mandata osoba na rukovodećim pozicijama. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Upravo u današnjoj sjednici predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, ali i drugim aktualnim temama, razgovaramo sa poslanikom Srpske demokratske stranke u parlamentu, Mladenom Bosićem. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan.
Na dnevnom redu danas se o zakon o odbrani, Zvizdićev predlog zakona o Vrhovnom sudu, predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o agenciji za pružanje usluga u zračnoj plovidbi, gomila izvještaja, ali evropskih zakona na koje se čeka nema. Kako to komentarišete? Pa to je već ustaljena praksa. Oni najavljuju novu sjednicu u roku od 7 dana, vanredno, vjerovatno ostavljajući prostor da će se dogovoriti u ovom periodu. Znači, i dalje kao vode neke pregovore, ja ne znam da li će se dogovoriti. Dogovorili se, ne dogovorili, isto je. Znači, igra se, ista igra. Vuče se čitava priča do kraja, do zadnjeg dana, onda se vrši trgovina. Da li Brisel u ovom trenutku piše dva izvještaja, A i B, s obzirom da je to obiman posao, a još uvijek odavde nemaju jasan signal je li Bosna i Hercegovina za evropski put ili nije, odnosno je li ova vlast koja vodi Bosnu i Hercegovinu? Pa ne, ja mislim da je Briselu čini se više stalo da na neki način pogura da Bosna i Hercegovina ne ispadne iz te kompozicije koja se stvorila, nego što je stalo domaćim političarima. Znači, zašto bi oni mijenjali nešto što im obezbeđuje vlast, beneficije, izbore, krađu na izborima, znači nema razloga da mijenjaju to i da ugroze svoj lični status. E sad, Brisel se boji da Bosna i Hercegovina zbilja ne ostane u blatu i ne propadne još dublje i da poslije mora da se bori sa još dubljom krizom ovdje, jer to je neizvjesno. A ova politika koju vode sada vladajući praktično blizu zida, znači postavili su svoje uslove, razmislili, podijelili karte, došli su dotle da ne mogu da se dogovore. Znači, juče je to stidljivo rečeno da ne mogu da se dogovore u ovoj fazi. To znači nema dalje. E sad je pitanje šta se onda dešava. Kad više nema igara prevara, evo sad ćemo dogovoriti, nećemo, već smo tu negdje. Tako da Brisel moli Boga da dobije neki signal, neki argument da ih da Bosni i Hercegovini taj status. Čini mi se da oni igraju na to, da vjerovatno neće usvojiti sva tri zakona. Ali bilo šta da daju kao argument da Brisel ne bi ostavio Bosnu i Hercegovinu po strani. Da, pričat ćemo o tome. Prijedlog zakona o dopunama zakona o odbrani BiH po hitnom postupku danas nije dobio podršku poslanika. A to je vrlo interesantan zakon. Znači, to je u stvari politički zakon. Čini mi se da je HDZ-ov zakon, jer on otprilike pokušava da prebaci sa predsjedništva čija je odgovornost postavljanje kadrova na rukovodeća mjesta u vojnom službi, odnosno generala. Da, i vidjeli smo komplikacije prije nekih mjesec dana kada se postavljala, odnosno kada se imenovalo aktuelno rukovodstvo, odnosno čelništvo oružanih snaga, bilo je problema i to upravo su iz HDZ-a apostrofirali taj problem. Pa upravo je to. Znači, ko će, što Komšić u ovom trenutku predlaže hrvatske kadrove, a oni žele da oni predlože, i to je u stvari bila ta izmjena zakona. Nije dobila podršku da ide po hitnoj proceduri. To je sad prošlo u predstavničkom domu u njihovim nagodbama vladajuće koalicije. Čini mi se da će teže malo proći u predstavničkom domu, prošlo u Domu naroda. Da, čeka se i dakle u ovom paketu na taj zakon o sukobu interesa. Međutim, danas je bio na dnevnom redu zakon istog imena koji je upućeno u parlamentarnu proceduru i Stranke demokratske akcije. Šerif Špago ga je uputio. Da. Pa već je poznato da oni prije svega HDZ i SNSD ne žele ništa što je od opozicije da podržavaju i jasno je bilo da će oboriti taj zakon. Oni ne mogu da se dogovore na skupštinskoj većini oko tog zakona. To je zakon, ja mislim, predlog i tog zakona je, ako nije identičan, onda vrlo sličan ovom koji je bio ovdje, ali pošto je predložio neku iz opozicije, nisu ga praktično... Da, ali ima sličnih situacija i unutar same vladajuće koalicije. Evo, danas se raspravljalo o zakonu o Vrhovnom sudu, čiji je predlagač Denis Zvizdić. Imate li nekad osjećaj da zapravo vladajuća koalicija sama sebi ubacuje klipove u točkove?
Ne, ja mislim... Jer je ovo zakon koji oni nisu saglasili unutar koalicije, da. I očigledno je zakon koji stvara razdor unutar te koalicije. Gledajte, ja mislim da je to posljedica toga što se trojka nelagodno osjeća u toj kombinaciji. Nisam vidio da predlaže bilo kakve slične zakone, ni SNSD, ni HDZ. On... Šta pokušava zapravo trojka time? Da se pa pokušava negdje da malo opravda opere... pred vlastitim tako. Glasačima ili... Ja mislim da je to razlog. Nije postignut dogovor o ključnim evropskim zakonima, dakle, juče u Mostaru. Kako vidite to 7 do 10 dana koliko su zatražili, odnosno najavili da se može postići dogovor? Hoće li se naći taj kompromis u tom roku? Pa ja mislim da će nešto ponuditi, nešto malo, da se nastavlja taj igra. Recimo, jedan zakon, eventualno sukobu interesa da propuste i da traže od Evropske unije zbog specifičnih situacija da to prihvati. Da li će to prihvatiti ili ne, ne znam. Postoji. Da, zanimljivo je to insistiranje SNSD-a u vezi zakona o sukobu interesa da on bude, odnosno da važi samo na nivou državnih institucija, ne i na nižim nivoima. Pokušava li se zapravo negdje ograditi SNSD na nižim nivoima od zakona na čijem udaru bi se vrlo lako mnogi iz vladajućih struktura mogli naći. Pa to je jasno. Mislim, vidite, na nivou Republike Srpske se donose zakoni, neki oko sukoba interesa, to je smijurija u provođenju. Imate zakon o porijeklu imovine koji je donesen u Republici Srpskoj. Ja nikad nisam čuo da je neko došao pod udar tog zakona, a svi smo svjedoci šta se dešava, kakvi milioni kruže ovdje, kakve se nekretnine kupuju, kakva kola. Neki dan sam imao situaciju da žena koja radi kao čistačica u opštini Brčko je dobila telefonski poziv od uprave prihoda da ju pitaju otkud joj 50.000 maraka da kupi neki stan od 40 kvadrata u Brčkom. I žena je normalno došla pod stres strašan, pošto sama živi, plakala. A na drugoj strani vidite da prolaze milione, neke firme kupuju za 40 miliona zemljište na Jahorini, neki otkupljuju milione i milione državnih dugova da bi to poslije pretočili u svoje džepove. Niko se ne pomjera i ovo je postala zarobljena država, zarobljena od establishmenta koji je uzeo sve pod svoju kontrolu i tu je ta priča oko pravosuđa. Znači, glavni krivac, ali i ključ potencijalnog rješenja je isključivo pokretanje pravosuđa da radi svoj posao. Nije problem u zakonima. Znači, zakona ima dovoljno da se svako od ovih krivičnih dijela sankcionira. Samo se ne provode. Nije problem u broju sudova. Znači, imate već 3-4 instance u pravosuđu. Problem je u strukturi pravosuđa koju niko i ne pominje da treba mijenjati. Usvojili smo novi zakon o VSTV-u koji očito ništa nije promijenio, niti je bio namijenjen da promijeni, a da bi se opravdali pred Evropskom unijom koja je to tražila, napisali su član da u roku od godinu dana mora biti donesen novi zakon koji će kao biti bolji. Znači, vi donosite i glasate za zakon za koji sami u tom zakonu kažete da je to smeće. Kad pominjete sudove, Igor Trnadak danas kaže da ima informacije kako je SNSD spreman da popusti i da prihvati prijedlog trojke da sjedište apelacionog vijeća dakle, bude u istočnom Sarajevu. Pa, vidite, to je stara igra, mislim, Dodikova, očigledno. Maksimalni zahtjevi pa se dobije pa to što neko, se dobije. U neku ruku, znate, počeo sam vremenom, prvo sam se čudio kako je moguće da prolazi sva ta igra, onda sam shvatio, čak u neku ruku i podržavam njegovu igru. Znači, on pravi budale i od međunarodne zajednice, i od Bošnjaka, dobro Hrvate, ne bi tu stavio, ali i građana koji ima tri priče istovremeno. Znači, prije svega donosi zakon da neće biti donesen jedan zakon ukoliko se ne bude promijenio zakon u Ustavnom sudu. A posle toga njegovi poslanci glasaju za ne znam koliko zakona.
Sada govori nema prenosa nadležnosti, vraćat ćemo nadležnost na nivo Republike Srpske, a evo očigledno prihvata direktan prenos nadležnosti, znači još jedna institucija na nivou Bosne i Hercegovine, u pravosuđu Bosne i Hercegovine je jasan prenos nadležnosti. Kad pominjete Ustavni sud, da Crnadak danas pričaju o tome, kaže 8 mjeseci od usvajanja zakona o neprovođenju odluka Ustavnog suda, još ni jedna odluka nije odbijena od strane sudova u Republici Srpskoj i dalje se, dakle, strane sudije nalaze u Ustavnom sudu, ništa se promijenilo nije. Taj preduslov svih dogovora je ovog puta ostavljen za april. Ba, gledajte, to je već postao cirkus od politike, znači, ja samo ne znam, kad donosi takve odluke u Narodnoj skupštini, da li se Dodik smije, jer on zna šta će biti, da to nije uopšte nešto što će biti provedeno. I način na koji uspijeva da ljude na neki način nalijepi na tu priču koja se ponavlja stalno je, ja mislim, za jednu dobru psihološku analizu. Znači, Dodik je s jedne strane, u stvari tu se dešavaju stvari na više frontova. Ima taj unutrašnji front, ima front u Republici Srpskoj, ima situaciju u Bosni i Hercegovini gdje ima ovaj problem sa pravosuđem i sa tužbom oko neprihvatanja Šmita i ima međunarodnu situaciju, odnosno pritisak spolja ili igru koju igra spolja. Ja lično mislim da on dobro stoji na svim tim poljima sa stanovišta, da uspijeva da se nametne kao regionalni lider. Vidjeli ste ovaj odlazak u Crnu Goru. U direktno priznanje postoji oko toga kako je uticao na ovaj pokret u Srbiji doktora Nestorovića. Znači, osjeća se da je toliko jak da može da pređe u politiku regiona sa ciljem da postane on taj koji će biti glavni lider onoga što se naziva srpski svijet. I da preuzme dominaciju čak i na regionalnom nivou. S druge strane, u međunarodnim, ovo suđenje u Sarajevu ima potencijal da od Dodika napravi žrtvu. Znači, i čini mi se da to ide u tom smjeru. A međunarodni faktori, prije svega pod uticajem Hrvatske, koja to radi ispod žita, drže leđa Dodiku. Znači, ono što sam čuo je da je Šmit... Zbog te osobine dobio... SNSD, HDZ ili... Tako, on treba razlog za rješavanje ovih hrvatskih ciljeva u Bosni i Hercegovini, treba im Dodik kao pomoć u tome i on na osnovu toga ima zaštitu institucija Evropske unije. Vidjeli ste odlazak u, ne znam, Rusiju. Čini mi se da Erdogan... Sljedeća adresa. Vi kad pogledate, rekli bi, ovom čovjeku dobro ide. A sve je posljedica nefunkcionisanja pravosuđa. Da, ali mnogi se pitaju koji su benefiti građana u Republici Srpskoj, evo, od posjete Bjelorusije, od posjete Rusiji? Pa dobro, niko tu ne očekuje neke benefite. To su poruke, to su političke poruke koje se šalju građanima, otprilike sticanje nekih političkih poena. S druge strane, interesantna je i reakcija ovih koji bi trebali da budu na drugoj strani, koji su, čini mi se, nijemi u tim reakcijama, tako da sudeći... Dotaćemo se i toga. Hoću još malo da se pozabavimo Ustavnim sudom. Kako mislite da će se riješiti taj problem? Griješi li Republika Srpska što je ovaj sud ostavila bez sudija iz tog entiteta i šta time dobija Republika Srpska ako Ustavni sud i dalje funkcioniše i dalje donosi odluke? Pa vidite, to što nema sudija, to je samo dio bio paketa, koliko sam ja shvatio, oko Ustavnog suda. Znači, Ustavni sud, bilo je jasno da se neće raspasti zato što nedostaju dvojica sudija iz Republike Srpske. Znači, tu je bio obećanje da će biti pritisak, da će blokirati institucije, da neće biti donesen jedan zakon
čak i ovi koji se tiču Evropske unije, ukoliko ne bude riješeno pitanje Ustavnog suda. Kao i milion puta do sada, Dodik jednostavno nije se, iako je pod njegovim pritiskom to sve usvojeno, on se nije ni okrenuo za tim. Znači, ali ja sam to vidio najmanje, evo da ne pretjerujem, najmanje 15 puta u ovom zadnjih 10 godina istu političku igru sa istim epilogom i svi stojimo u mjestu, ništa se ne pomjera i svi čekaju nešto. Ja ne vidim šta se više može čekati. Valjda je svima jasno kakve su političke postavke na sceni ovdje i ne vidim mogućnost da se to u bilo kom smislu promijeni. E sad, u paket ovih evropskih zakona uguran je i taj izborni zakon koji je zapravo trebao da nametne bar one tehničke izmjene Kristijan Šmit, pa je uslovljen da sačeka. Kako gledate na to i ko je zapravo insistirao? Postoje dvije teorije da se zapravo izborni zakon nađe u tom paketu. Jedni kažu da je to intencija HDZ-a kako bi riješila neke svoje probleme, prije svega izbor člana predsjedništva. Drugi kažu da je to intencija SNSD-a kako ne bi dozvolili Šmitu da on nametne ta rješenja koja, ukoliko bi ih SNSD prihvatio, da na taj način bi priznao i Šmita. Pa ja prije svega mislim da ni SNSD ni HDZ neće prihvatiti zakon izborni koji im onemogućava da rade ovo što su radili do sada. Za HDZ nisam baš nešto upoznat, za SNSD sam upoznat. Radi se o izbornim manipulacijama, izbornim krađama. Evo, čuli smo da se otvoreno sad protive u razgovorima o tom zakonu i jedna i druga stranka se protive uvođenju skenera ili nekim metodama koji bi obezbijedili regularnost izbora. Zašto bi se neko protivio nečemu takvom? Osim ukoliko on nema korist od ovakvog sistema koji se može zloupotrijebiti. Znači, ja sam ubijeđen da oni neće donijeti zakon. Iako ga donesu, on će biti kozmetičke prirode koji neće promijeniti ovu situaciju, zašto da sjeku granu na kojoj sjede. Sad je pitanje šta je Šmit uradio. Znači, Šmit je izašao i autoritativno obećao, odnosno dao ultimatum da ukoliko u tom i tom roku ne usvojite zakon, ja ću nametnuti taj zakon. I što se desilo? Oni nisu usvojili taj zakon normalno, a Šmit se učutao. Očekujete li da će ipak Šmit reagovati ukoliko ne bude, dakle, dogovora u narednih, pa evo, 15 dana, jer vrijeme uveliko curi, neki su davali taj rok do kraja februara, sutra je posljednji dan februara ove godine. Pa da vidite, Šmit ima problem. Šmit je u problemu. Znači, ako to ostane tako kako je sad, on je očiti gubitnik u toj igri. Obećao je nešto, pokazao je nemoć, nekomu je natrljao nos tamo iz Evropske unije, on se pokrio ušima i... Da, ali s druge strane, ako nametne izborni zakon, je li to početak nove krize u Bosni i Hercegovini s obzirom na ono što je Dodik najavio da će učiniti... Ne može biti početak nove krize, može biti nastavak kontinuirane krize. Znači, neka nova... Ali kako će se opozicija u Republici Srpskoj postaviti u toj situaciji ukoliko SNSD sa koalicijnim strankama donese entitetski izborni zakon? Zašto? Žalili ste se jako mnogo na izbore koji su se desili prije dvije godine i sve što se događalo tamo. Da li biste pristali da izađete na izbore po zakonu koji bi donio SNSD sa strankama koje čine tu koaliciju? Vidite, znači, SNSD je uvijek prihvatao ono što su visoki predstavnici donosili kao odluke i zakone, počevši od smjene Nikole Poplašena, istjerivanja iz Banskog dvora, kasnije svih mogućih nametanja od strane visokih predstavnika. Oni su to glasovima potvrdili u parlamentu Bosne i Hercegovine. I sad se radi o tome da se uradi nešto da izbori budu regularni. I mi treba da kažemo, ne, mi sad ne prihvatamo to. Mi smo za promjene koje će dovesti do regularnih izbora, znači do
poštovanja volje građana i sprečavanja manipulacija i krađa koji su enormnog nivoa prilikom svih ciklusa izbora. I mislite da će SNSD, bez obzira na ove poruke koje Dodik šalje gotovo svakodnevno, prihvatiti Šmitovu odluku ukoliko je on nametne? Ja ne znam šta će on, ali on je tu u problemu, ako se to, i on je, svi su u problemu, mislim, svi smo u problemu zato što živimo ovdje u situaciji koja nam je nametnuta od politike. Ukoliko on krene u tom pravcu, on je otvorio Pandorinu kutiju. Znači, to je otprilike korak u procesu osamostaljenja Republike Srpske koje je on obećavao. Ima li on snage da izdrži taj proces? Ko će ga podržati na tom putu? To je veliko pitanje. Ja zato mislim da je on, ukoliko Šmit nametne ovaj zakon, bit će pred velikom dilemom da li da uradi to što je rekao, a već 100 puta smo vidjeli da ono što kaže, on ne uradi i ne bude nikakvih posljedica. Da, ali u Laktašima na tom sastanku, kada se taj izborni zakon stavio na dnevni red među koalicijonim strankama koje čine vlast, bilo je različitih ideja, bilo je jako puno optimizma, pa se onda pričalo kako su navodno dogovorili povećanje cenzusa, mandat koji pripada stranci, a ne onom koje je na listi, obavezno glasanje. Negdje je to išlo, pa pominjali su se čak i skeneri u cijeloj toj priči. Očigledno da... Ovo sad kažu da ne prihvataju SNSD i HDZ skenere i to vam je dovoljan signal da tu od fair izbora nema ništa. Znači, ja mislim da će i opozicija imati problem da odluči da li da ide na te izbore. Ako vi idete unaprijed znajući da nemate šanse u tom sistemu da na fair način se borite, onda je pitanje da li učestvovati u tom. S druge strane, ogroman nivo para je kojima raspolaže vladajuća struktura, prije svega mislim ovdje na SNSD. Ovo što radi u Crnoj Gori i što radi u Srbiji je posljedica tih para. On je finansirao te stranke u Crnoj Gori i u Srbiji. Znači, to smo pročitali direktno na da li Twitter ili Facebook nalogu njegovog sina. Da, na Twitteru je bila ta. Za Crnu Goru. Apsolutno je vidljivo iz izjava ovih Nestorovića i njegovih saradnika da se to isto desilo i u Srbiji. I on se pozicionirao i u Srbiji i u Crnoj Gori. Od Crne Gore možda i neće imati problema, ali može li imati od Srbije, s obzirom da Vučić je reagovao isto večer nakon sastanka Dodik Nestorović u Banja Luci i poslao jednu jasnu poruku. Može li to imati neke reperkusije? Pa vidite, ja mislim da on osjeća da je dovoljno jak Dodik. Da, i vrlo brzo se taj pokret doktora Nestorovića raspao nakon toga. Pa raspalo se zato što nije pripadao, verite, znači nije uopšte, zar nije svima čudno na koji način je uopšte došao do tih silnih poslaničkih mandata. U Srbiji je problem sakupiti dovoljan broj glasova za prijavu na izbore. Neko ko nema infrastrukturu ne može to uraditi. Tako je postavljeno u zakonu. Ovi su za ne znam u koliko kratkom roku dobili potpise dovoljne za građane i to je dovoljan razlog da čovjek pomisli da je neko to uradio za njih. Nemam nikakvih, sudeći po ovom što sam slušao od Nestorovića, nemam nikakvih dilema da je upravo tu bila pomoć i angažman iz Republike Srpske. Da, kažete da će opozicija biti u Republici Srpskoj u problemu ukoliko, dakle, dođe do tog donošenja entitetskog izbornog zakona. I bez toga je opozicija u problemu. Evo, konkretno u Banja Luci, čini mi se da još uvijek i daleko je bilo kakva zajednička. Danas sjede zajedno SDS i pokret, odnosno Lista za pravdu i red, pokušavaju naći neke zajedničke tačke. Međutim, problem je na drugoj strani u PDP-u i to unutar PDP-a očigledno. Mislite li da će opozicija uspjeti da se usaglasi oko jednog kandidata za gradonačelnika Banja Luke? Pa ja se nadam da hoće. Svi kažu da se nadaju. Valjda su svi dovoljno pametni da znaju koja je cijena usaglašavanja jednog kandidata. Znači, jeste li za usaglašavanje i po cijenu da kandidat bude aktuelni gradonačelnik Banja Luke? Pa ja ne učestvujem u tim pregovorima.
Pitam vas to kao iskusnog političara, kao nekoga ko je bio na čelu SDS-a, kao nekoga ko prati evo, reći, sve što se dešava u Banja Luci. Ovako ću vam reći. Znači, ukoliko bi zbog tih nesuglasica opozicija izgubila Banja Luku, to bi bilo katastrofa. Neki kažu da je već izgubila s obzirom da prišivaju. Pa ako se ništa ne promijeni, ako se ništa ne promijeni u tim odnosima, vjerovatno ima šansu da izgubi. Ali ima šansu, Banja Luka nije za Dodik. Znači, opozicija tamo može izgubiti samo svojom glupošću. Kakav je vaš stav o kandidaturi Jelene Trivić koju ona najavljuje? Pa ne znam, da bi se izjašnjavao oko kandidata. Ja mislim da treba realno sagledati. Tu treba emocije ostaviti po strani. Znači, treba realno sagledati mogućnosti šta će se dešavati. Vi znate da u opoziciji postoji jedan problem da ljudi nakon toga što budu izabrani ispred opozicije promijene stranu. Treba dobro razmisliti i oko kandidata, ako vi, ono što, da ne bude kao u Doboju što se desilo, da čovjek na listi SDS-a dobije mandate i onda prevede čitav odbor na stranu SNSD-a. Znači, treba imati sve u vidu, sve faktore i donijeti odluku. A ako bude dovoljno pameti, ja vjerujem da će opozicija zadržati Banja Luku, a to je velika stvar. Znači, imati u Banja Luci vlast je velika stvar. Doduše, nije lako ni Stanivukoviću u ovom prethodnom periodu, jer nije imao skupštinsku većinu i u takvim uslovima je veoma teško funkcionisati. I Petrović u Biljini također nema skupštinsku većinu i nekako uspijevaju da se održe. Da, i vraćamo se za kraj na početak priče. Dakle, vanredna sjednica predstavničkog doma mogla bi se desiti već naredne sedmice. Čekamo taj 21. mart. Sudeći po onome šta ste nam rekli u emisiji, imate nekog optimizma, ne zapravo zbog poteza vlasti u Bosni i Hercegovini, nego zbog Brisela kojem je stalo više nego li nama u ovom trenutku. Kad kažem nama, mislim na domaću vlast. Pa ja nisam siguran da je to usluga Bosne i Hercegovine i građanima Bosne i Hercegovine, jer će aktuelna vlast to prikazati kao svoj veliki uspjeh. A to ne da nije uspjeh, jer smo mi zadnji, svi su davno prešli tu fazu. Ovo je poklon koji je iznuđen još gorom krizom ovdje. Znači, ja ne mislim da je na ovaj način odlaganje ovih problema dobro za građane, jer ti problemi će kad tad doći na naplatu. Ovdje se mora ući u suštinske probleme i međusobne odnose i promijeniti politiku da bi se napravio bilo kakav pomak naprijed. I bez zelenog svjetla iz Brisela imali trojke u Bosni i Hercegovini? Pa, upravo ste. Znači, trojci je u stvari najviše stalo. Vi mislite na čitavu ovu vlast. Mislim na trojku iz Federacije Bosne i Hercegovine, NIP, našu da. Stranku, SDP. Trojci je najviše stalo da se to desi. Da bi imali nešto za što da se uhvate, zašto su u koaliciji sa ove dvije stranke koji su očigledno i dalje dominantni u vladajućoj koaliciji, a oni su maltene u bezvazdušnom prostoru. To je bilo vidljivo i danas na sjednici parlamenta, kada je ministar Forto bio u povodom ove tačke o kriminalu u homologaciji, kako se već zove, oko davanja sertifikata za automobile, i to je ogroman kriminal. Da, sjećamo se te afere iz mandata prethodnog ministra koji je... Nije prethodno, vidite, to je 2009. godine. Promijenilo se 5 ili 6 ministara. Niko od njih nije reagovao. Znači, ljudi su donijeli na osnovu nelegalnog konkursa koji je sud oborio 2009. godine, dali su posao firmi iz, ne znam, Širokog Bijega ili odakle, koja, posle toga je sud oborio taj konkurs, ministar povukao konkurs, a ugovor ostao i do dan danas ta firma ima ugovor da eksploatiše to društvenu koncesiju, od toga država i budžeti nisu dobili ništa. Znači, vidjelo se da je Forti tu neprijatelj. On sad treba da zaštiti taj kriminal, jer je on ministar
komunikacija kao ovi prethodni prije njega. I evo, pravna država, da li postoji ili ne postoji, eto joj direktnog primjera, hoće li šta uraditi po tom jasnom slučaju, jer je, to nije, nisam ja konstatovao kao predstavnik opozicije koji se bori da skine vlast, to je konstatovala institucija Bosne i Hercegovine, na čijem čelu, ne znam ko je, ja ne znam te ljude, ali svaka im čast, oni su napravili fair i pošten izvještaj. Kako će proći, i to će biti interesantno, kako će proći oni od svojih šefova i od savjeta ministara, baš me zanima u narednom periodu. Istražit ćemo tu temu. Hvala vam puno što ste danas bili naš gost. Hvala vama. Mladen Bosić, poslanik Srpske demokratske stranke u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, bio sa nama. Vrlo brzo smo ponovo tu sa novim temama.